Seizmolozi se sa podrhtavanjem tla nose skoro pa svaki dan. I kada mi ne osjetimo ta pomjeranja, Marijema ih registruje. Ovom naukom poželjela se baviti pred kraj studija na Prirodno-matematičkom fakultetu. Pojavila se ideja da radim diplomski rad na temu seizmografskih mjerenja podrhtavanja tla zajedno sa kolegom Ivanom Brlekom koji je radio u tom trenutku kao načelnik centra u Centru za seizmologiju Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Vidjevši kako se talasi šire kroz zemlju, još više je poželjela spojiti svoje znanje iz fizike sa geofizikom, magistrirati i postati dio našeg seizmološkog tima koji ima pune ruke posla. Bilježe se svi podaci od instrumentalnog mjerenja od 1900-ih i na osnovu toga i mogu se praviti prognostičke karte. Tako da kada mi imamo prognostičke karte, mi možemo reći na kojim mjestima se očekuje koliki zemljotres i na osnovu toga možemo reagovati prije svega u vidu apeliranja prema gradnji, kako gradnja treba da ide na pojedinim lokacijama i također u skladu s tim organizuju se radionice zajedno sa Ministarstvom sigurnosti, sa civilnim zaštitom i tako dalje, gdje mi treniramo i vježbamo te situacije u kojima očekuje se neka, ajmo reći, prirodna katastrofa. Bez obzira na veliki napredak, nauka još ne može predvidjeti zemljotres. Što se tiče instrumentalnog jeste napredovala, što se tiče teorije jeste napredovala, ali nismo došli u neku tačku u kojoj možemo reći kada će biti zemljotres, nismo došli u tačku u kojoj možemo znati šta se tačno dešava u kojoj zemljinoj kori. Kako Marijema reče, zemlja nije prozirna i teško je doprijeti do njenih dubina. Ali to ne znači da ljudi trebaju odustati od istraživanja, koja nas uvijek mogu dovesti do novih otkrića. Sve u prirodi je interesantno nekom ko voli prirodne nauke. I naravno da je interesantno istraživati samu zemlju na kojoj mi živimo, šta se to dešava u njenoj dubini i šta to zapravo ona nama šalje, kakve to signale ona nama šalje, mi to zapisujemo i ne znamo šta se dešava. I onda to nekome ko voli nauku izaziva potrebu da istraži šta se dešava, zbog čega se ta pojava desila itd. Osim Google aplikacije na našim mobitelima i tih nekoliko sekundi koje imamo kao upozorenje za zemljotres, kada se on već desi, i dalje je najbolje stati ispod štoka, a potom napustiti prostor u kome se nalazimo. Međutim, panika i strah u tim momentima učine svoje. Ljudi većinom kada su u pitanju zemljotresi imaju nekakav stav da je to neka pojava koje se oni boje, imaju određeni strah prema zemljotresima, tako da i neki manji zemljotres koji je zaista redovna pojava kod ljudi izaziva osjećaj panike pa oni zovu pa pitaju itd. Poslije svakog zemljotresa Marijema obično odgovara na mnoštvo pitanja. Najčešća su hoće li ih biti još. Kaže se, ako je bio jedan i sada ako je sljedeći slabiji, postoji naka ponovo vjerovatnoća da će se zemljište slijegat, namještati itd. Ali zaista, evo što pratimo trenutno statistički, nema formule. Znači, nikad to nije isti slučaj. Prilikom procjena seizmolozi moraju dobro odvagati šta reći. Čak je bio neki slučaj u kojem seizmolozi u Italiji, ako se ne varam, nisu fino, da li procijenili, da li će biti ili neće biti i to su platili zatvorskom nekom kaznom i tako. Tako da tu jako treba biti oprezan pri govoru u javnosti, da se ne stvara bespotrebna panika, a istovremeno da ipak naglasite da postoji statistička vjerovatnoća da se desi. Ranije su ljudi dosta manje strahovali od zemljotresa i često smo mogli čuti rečenicu da zemlja izbacuje svoje terete. Tačno, i meni se sviđa ta činjenica da se ljudi nisu prije ovoliko uznemiravali kada se dešava neki zemljotres koji nije toliko jak. Trenutno, vjerovatno zbog dostupnosti medija i tako dalje, svaki zemljotres iznad 2 izaziva neku pometnju, naslove u novinama i tako dalje. A što se tiče toga, tačno, zemlja je poput predslonca, jel što se kaže, ona ima svoju energiju koja se znači inducira na nekom prostoru i ima potrebu da oslobodi. Tako da upravo taj, kako su koristili stari ljudi termin, da izbaci iz sebe svoj teret, tačno tako to izgleda. Prirodna pojava na koju ne ostajemo ravnodušni. S vremenom će nas sve su prilike još više zanimati. Upravo zato što nauka ni u 21. vijeku na rano predviđanje zemljotresa i dalje nema odgovora.